Zlatiborski kraj poznat je po proizvodnji maline i šljive i upravo ovaj period najpogodnije je da se voćnosti zaštite od mnogih bolesti. Pre pojave cvetnih pupoljaka malinu treba zaštititi od bolesti koje izazivaju gljivice jer su vremenski uslovi pogodni za razvoj mnogih bolesti. Ovo su idealni dani do kraja ove sedmice kad je bočni lastar porastao 3 do 7-8 cm da sa 400 grama kuproblavu AZ se uradi tretman zaštite u 100 litara vode za 500 metara dužnih špalira maline u cilju sprečavanja razvoja didimela i leptosferije. Naša preporuka je da se u to doda i 250 do 300 mililitara našeg humi starta, fitofert humi starta koji predstavlja jedan oplemenjivač u koji će usvojiti listna površina ovih biljaka i koji će pokrenuti rad korenovog sistema još jače u cilju iskorišćavanja mineralnih džubriva koje se nalaze u zemljištu i koje biljka još uvek nije počela da usvaja. Uz malinu u ovom periodu potrebno je zaštititi i šljivu u zavisnosti od sorte i nadmorske visine na kojoj se nalazi. Prvo preporuka za one koji u ovom trenutku imaju šljivu koja se nalazi u fenofazi izlaska i punog razvoja belih balona, dakle zatvorenih balona, jeste da primene 200 ml preparata Pirus preparata pirusa koji se zasniva na bazi aktivne materije pirimetanila i izvrše zaštitu pre promjene vremena i pre kišenja, a za one proizvođače šljive koji opet imaju takve sorte i nalaze se na takvim nadmorskim vese, visinama da se šliva nalazi u završetku intenzivnog, to jest punog cvetanja i početka precvetavanja. Naša preporuka je da se u ovakvim uslovima pojedinici površine od jednog hektara primeni 200 grama preparata na bazi aktivne materije ciprodinila koji se zove Cormax. Uz ovaj preparat preporuka je zaštititi voće od plamenjače i od insekata.